Barač, kako si rekao, Mirnaš? Barač, Antoni. I šta bi? Iz Livna. Iz Livna. Učesnik svjetskog prvenstva juniorskog, 44. Na hronometru. I šta je danas bilo na smetovima? Znači, šampion Bosne i Hercegovine u juniorskoj konferenciji u vremenu, 8 km prošao vremenu, 26.52. A tvoj rezultat? 26.40. Znači, još od 82. godine. Od ugodne ćemo očekivati. Bože zdravo.